Dobro večer. Gledate intervju TVE. Vaš i moj sagovornik večeras, predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, koji je u završnici kampanje u kojoj je od građana zatražio pojerenje za još jedan mandat. O tome sa njim u narednih 60 minuta. Dobrodošli na TV. Bolje vas našo. Očekivano, ova kampanja je svi protiv jednog. A moje pitanje prvo za vas je ko se pokazao kao glavni politički takmac? Kao što ste rekli, očekivano. Sjetit ćemo se da smo 2016. godine imali kampanju koja je to imala za vodeći slogan. Tada je slogan bio mi ili on. Sjetit ćemo se kako, je, kako su ti izbori završeni. Nažalost, očigledno da je to postala politička klima na političkoj sceni Crne Gore. Tokom ove kampanje sam komentarisao kampanju mojih vodećih protiv kandidata i kazao da je jako zanimljivo da oni nemaju bilo kakvu viziju koju pokušavaju da podijele se građanima Crne Gore za budući petogodišnji razvoj. Dakle, sva njihova vizija se svodi na to da ga pobjedimo. Tako da upravu ste sa diagnozom. Siguran sam da ne očekujete od mene da vam nikoga personalno izdvojim kao svog glavnog protivnika. Dakle, ja mislim da je moj glavni protivnik politika koja pokušava da trenutni zastoj u razvoju Crne Gore na a, evropskim standardima pretvori u trajno stanje. Dakle, politika koja pokušava da napravi reviziju a, onog što su dosadašnja ostvarenja jedne, rekao bih, dugoročne i vrlo konzistentne vizije kojom se Crna Gora upravlja od 1990. od sačuvanog mira pa do članstva u NATO 2017. godine i do produžetka puta ka članstvu u Europskoj uniji. Ja bih rekao da su dvije dominantne komponente te politike generalno u Crnoj Gori, a mislim da se tako očigledno vide i u ovoj kampanji. Prva je komponenta politike koja atakuje na građanski karakter države Crne Gore. To je nešto što je, rekao bih, tradicionalno, ne samo u Crnoj Gori, nego u našem regionu. To je ona politika koja ne vjeruje u multijetnički život na Balkanu i koja svako malo Balkanu nudi ideju da promijenimo granice i organizujemo države koje će biti etnički i vjerski homogene. To je nešto što apsolutno Crnoj Gori ne odgovara i, Naprotiv, rekao bih da to baš atakuje ne samo na razvoj Crne Gore, nego i na sam opstanak Crne Gore. Druga komponenta je populizam. Populizam koji pokušava da, da kažem, jeftinim parolama stvara iluzije kod ljudi kako će živjeti bolje već sutra i kako će to doći samo od sebe bez bilo kakvih reformi, bilo kakvog dostizanja standarda, bilo kakvog unaprijeđenog stvaralaštva svakog pojedinca našeg društva. Kao što znate, Nikada nije sam bio zagovornik takve politike. Suprotno, trudio sam se da politiku konačno i na Balkanu shvatimo kao odgovornu javnu djelatnost koja mora da vodi računa o očekivanjima ljudi koji su nam dali povjerenje na izborima. Dakle nije umjeće manipulisati ljudima, nego je umjeće realno predstavljati ljudima i probleme i rješenja i onda vrijedno raditi a njihovom stvaranju. Evo, to je, da kažem, moj malo možda detaljniji odgovor šta doživljavam kao svog ključnog protivnika u ovoj kampanji, koliko god taj protivnik sada s druženim snagama obje ove komponente atakovao na moj doživljaj i moj odnos prema politici, ne odustajem i mislim da je veoma važno za Crnu Goru i njenu budućnost da staviti sa ozbiljnim i odgovornim pristupom politici. Evo da prihvatim da ne idemo na ličnosti i da ne komentarišemo ličnosti kao vaše političke konkurente. Pa da kažem ovako, čini mi se da bi moglo da se ispostavi da je vaš glavni politički konkurent činjenica da je Evropa Sad omogućila građanima 150 do 200 eura veće plate. Dakle, imate li odgovor na tu vrstu političke konkurencije? E, najprije da kažem da ta rješenja ne doživljavam kao konkurentna rješenja, konkurentska rješenja. Zašto? Pa znate, ja mislim da niti ima ozbiljnog čovjeka, niti može biti ozbiljne politike, posebno državne politike, koja nema za cilj da dovede u finalu do unaprijeđenog životnog standarda ljudi. Meni je to uvijek bila osnovna inspiracija, se bavim politikom, da to nemam kao inspiraciju, nikad se ne bi bavio politikom. Dakle, hoću da vam kažem, svako zdravorazumno biće podržava rješenja koja vode ka povećanju plata i penzija, ali ne samo to, nego kao u naprijeđenom životnom standardu, a kao što znamo, to podrazumijeva i malo širi spektar poboljšanja. Dakle, i poboljšanu zdravstvenu zaštitu i poboljšanu obrazovnu uslugu za, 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 za najmlađu populaciju i tako dalje. Dakle, nije sporno, nije, su sporne, poveć, nije sporno povećana primanja, ono što je sporno, kako se do toga dolesi. Dakle, sve što je zasnovano na realnom stvaranju, realnom društvenom proizvodu, treba da ima svoj izrazi u povećanim platama i penzijama. Sjetit ćete se možda da sam u nekom intervju nakon lansiranja programa Evropa sad kazao da pozdravljam ideju samu po sebi, Uh, upozoravam samo da ne bi smjera da bude uh, uh, opasna, previše opasna po stabilnost javnih financija. Uh, I upozoravam da ona mora uh, imati, da kažem, uh, protiv težu u naporima koje je ozbiljna vlada stvara da se uh, pojača biznis, da se pojača investicije, da se stvori društveni proizvod koji će moći da uh, obskrbi tu uh, pojačanu budžetsku potrebu da isplaćujete uvećane plate i penzije. Mi smo, na žalost, u ovom dvojpogodišnjem periodu i dvojpogodišnjem iskustvu sa novom vlašti dobili uh, suprotno od toga. Dakle, mi smo dobili uh, povećane plate i penzije, penzije mnogo manje od toga, a na drugoj strani dobili smo reducirani biznis, reducirana investicija. Praktično mogu da kažem da u ovih dvije i godine nije bilo investicija. Nažalost, mnogi biznisi su pogaženi. Dakle, mi danas imamo još manje mogućnosti da stvorimo veći društveni proizvod iz koga će se uredno servisirati povećane plate i, nadajmo se, i povećane penzije. To je nešto što je, da kažem, meni apsolutno neprihvatljivo. U tom smislu, dakle, sam kritičan prema, prema takvoj politici, smatram je zaista populističkom. Nju sam vam napomenuo u odgovoru na prvo pitanje. To je politika koja računa samo na neka instant rešenja i na neke kratkoročne benefite koji bi mogli poslužiti kao sredstvo manipulacije ljudima, a uopšte se ne obazire na ono što će biti dugoročne posledice i po državu i njene javne financije i po standard ljudi. Tako da ja ovo doživljavam kao jedan politički marketing, politički marketing jedne grupe ljudi, uglavnom okupljene u okviru one prethodne vlade, vlade Zdravka Krivokapića, koji su već tada naumili da formiraju svoju partiju, da bilduju svoj politički rejting, da bi se mogli kandidovati za prestižne državne funkcije u narednom periodu i sve to, nažalost, rade sredstvima poreških obveznika, koje poroski oboznici uplaćuju u budžet, da bi e, budžet mogao da, recimo, obezbijeđuje redomnu obskrbu građana, prije svega najstarije populacije u zdravstvenim javnim ustanovama, što danas nemamo. Danas to nemamo zato što je taj novac upotrijebljen da bi se stvarala iluzija kod ljudi, da bi se na bazi te iluzije, da kažem, vodila e, privatna Uh, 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 politička kampanja prije svega politička kampanja jedne nove grupe ljudi sa uh, ozbiljnim političkim ambicijama. Ali 200 eura u rukama svakoga od nas nije iluzija. Mi ih vidimo, osjećamo ih uh, u našim novčanicima i dakle, ostaću uh, uporna uh, u svakoj zemlji, pa tako i u našoj. Građani očekuju konkurenciju političara uh, na ovom polju koje ste sada oslikali kvalitet života, je najšire paunda u tom smislu i plate. Pa da probam da uporedim, recimo, 5% povećanja plata vlade DPS-a 2016. To je ono što sam našla kao poslednji podatak. Moguće da sam negde nešto propustila, ali mislim da je to to. I 25% povećanja koje je za prosječnu platu, na prosječnu platu omogućila Evropa sad. Dakle, kako je moguće da DPS nije mogao bolje? Hajde da, da, da najprije zaista vidimo da li tih 200 eura o kojima govorite je iluzija ili nije iluzija. Pretpostavljam da ste prije neki dan pročitali u sredstvima informisanja zvaničnu informaciju koju je objavio Monstat. Monstat je, podsjetimo se, državna ustanova, što će reći pod pokraviteljstvom aktuelne vlade. Dakle, ne vjerujem da falsifikuju nešto na štetu te vlade i taj podatak kaže da je Januarski prosječna januarska plata 2023 je za 5,1% niža od uh, januar realne januarske plate u ja, uh, januaru 2022. Dakle mi se sada već dakle mnogo brže nego što su što što ljudi očekivali suočavamo sa posledicama iluzije koja je posijana. U čemu je iluzija? Dakle s jedne strane ste podigli nominalno zarade, a s druge strane ste podizanjem poreza, akciza i drugih dažbina povećali cijenu proizvoda. Tako da vi danas već imate problem da za istu količinu novca ove godine, januara ove godine, možete kupiti manje proizvoda nego u januaru prošle godine. O tome vam govorim i zato mislim da se stvari zaista moraju dugoročnije sagledavati. Jer onda kada ih sagledamo svi zajedno i kada postanu tako očigledne za šest mjeseci, onda će biti veliki problem i politički i socijalni u društvu. Šest mjeseci, to je vaša prognoza. Ja sam već kazao da ćemo se mi suočiti sa ovakvim problemom polovinom 2023. Kao što sam vam kazao, razvoj događaja iznenađuje i mene, pretpostavljam i druge ljude koji to malo udubljenije prate, da se problemi već počinju pojavljivati početkom godine. Vi već početkom godine sada imate problem da ne možete da servisirate te povećane plate, I da morate da se zadužujete. I da se zadužujete pod uslovima koji su apsolutno neprihvatljivi. Koji su, mogu slobodno kazati, nečuveni kada je u pitanju zaduživanje jedne države. Crna Gora se prije neki dan zadužila po kamatnoj stopi od 9,2% kod jedne komercijalne banke. Što je uz obradu kredita od 1,35% dovodi troškove tog zaduženja do 10,5% na godišnje, na, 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 dakle 10,5 10 kamate. I, I Euribor koji je promjenjiv pritom. I, I naravno uz promjenjiv Euribor, dakle koji, koji, koji... Nikad ne znamo u stvari ko, koliko ćemo ko, vraćati. Koji, koji pokazuje tendenciju rasta. Ne znam da li ste registrovali podatak da je samo za jedan dan naš kredit poskupio za 55.000 eura jer se za toliko pomjerio Euribo. Može i da padne, evo da se tešimo. Može da padne, ali očigledno kada, kada gledamo stanje inflacije u Evropi upućuje da će on rasti. Euribor je u stvari vezan za kretanje za, u Evropske za unije. Za finansijsko, finansijsko tržište, kamatnu stopu na finansijskom hmm. tržištu zemalja Evropske unije. Gde su rekordne tamo je, inflacije. Tamo je kamatna, tamo je inflacija još uvijek visoka i cijena kapitala će tamo da raste. Prema tome rast i cijena naše kredita. Govorim, dakle, da smo mi, mi već danas došli u situaciju da ne možemo servisirati one zarade koje smo e, projektovali u budžetu za 2023. I opet, nadam se, to nikog ne izenađuje. Jer smo na početku godine već o tome razgovarali i kazali da se ova vlada u budžetu za 2023. godinu zadužuje, sad se čini mi se oko 600 miliona, a od toga je 150 miliona namijenjeno zaradama dakle nije problem kada se država zadužuje za razvojne projekte danas da ova država krene da se zaduži na financijskom tržištu, za gradnju, druge dionice autoputa, neće imati nikakav problem da dobije taj Mislite kredit. Mislite da bi mogla da dobije kredit? Mislim da bi mogla da dobije kredit. Znate zašto? Pa evo, već imate iskustvo sa prvom dionicom autoputa. Dakle, o, da, ali su i, financije i... državne bitno drugačije. Ali znate šta, ovo, ovo čak da kažem nije toliko zavisno samo od, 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 od e, e, ubiranja poreza. Vi... Vi na autoputu ubirate drumarinu. Dakle, vi već imate prihode iz kojih možete da otplaćujete kredit. Ovdje je problem što se ta vlada ne zadužuje ni za jedan razvojni projekat. Ona je potpuno zaboravila na razvojne projekte. Ona se zadužuje za ličnu potrošnju. Kada se e, e, stalno jedan dužnik, zajmoprimac, pojavljuje dakle, na, na finansijskom tržištu, na bankarskom tržištu, tražajući kredite, Valjda vam je jasno dakle, da danas banke imaju na monitoru svakog uh, zainteresovanog zajmoprimca. I kada vide da se taj zajmoprimac sada javlja uh, uh, sa idejom da uh, pokrije uh, svoje finansijske rupe u budžetu, na, uh, rupe koje su izazvane neprimjerenom ne uh, lič, ličnom potrošnjom onda nije najveći problem to što smo se sada zadužili po stopi od 10,5%. Najveći problem tek slijedi jer se nećemo moći zadužiti. Dakle potpuno je jasno da vam ni jedna banka neće dati kredit zato što prvo ne vjeruje u stabilnost države, dakle koju vodi ovakva vlada i drugo potpuno pouzdano zna da ta vlada nema nikakav ozbiljan srednjoročni dokument stabilizacije javnih financija. Dakle, hoćete da kažete da je objektivni pokazatelj toga o čemu vi pričate u stvari o, ova kamatna stopa, jel? Apsolutno. Znate, hajde, da, hajde ovako da, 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 da još uprostimo. Hajde da vi ili ja odemo danas u banku. Ja sam potpuno siguran da uz neku pristojnu dokumentaciju koja se traži za svaki kredit ćemo dobiti nižu kamatnu stopu od države. Možete li to biti bolji dokaz za ovo čemu ja kažem? Dakle, država je uvijek zahvalan zahvalan partner bankama. Banke vole da plasiraju novac u državu jer vjeruju da će država... Ako tako vratit će ako, se. Ako, ako, ako ne trenutno, dakle i ako ne, ne finansijski, ono zahvaljujući svojoj imovini i tako dalje, biti siguran partner i da će biti, biti, biti siguran dužnik. Vi danas Uh, imate stanje u kojoj uh, je uh, toliko pao ugle države na međunarodnom finansijskom tržištu, ponavljam vam, zahvaljujući nestabilnosti i zahvaljujući neozbiljnosti ekonomske politike države i politike javnih financija, da ćemo vi ili ja značajno jeftinije dobiti kredit u svakoj našoj banci nego što ga može biti država. I šta su onda rešenja? Dakle, vi kažete najdalje, ako sad već dobro razumem, najdalje za šest mjeseci, na, ono, krajem prve polovine ove godine imat ćemo ozbiljnih problema. Kako ćemo, ka, koja je to vrsta problema? Kako ćemo ih prepoznati? Problemi, naravno, nastaju Kada, kada imate, da kažem, neozbiljnu politiku koja zarad političkog marketinga stvara iluzije ljudima da se može živjeti bez rezultata rada, koja računa na neke kratkoročne efekte, u ovom slučaju sam vam rekao političke efekte, da e, stvori imidž e, uspješnog čovjeka ili neke uspješne partije, ne misleći o tome šta slijedi za šest mjeseci ili godinu dana, vjerovatno će ti neozbiljni ljudi uzeti ranac na leđa i opet potražiti neku alternativnu adresu, a mi ćemo ovdje ostati da rešavamo posledice njihove neozbiljne politike. Pitam se zaista da li uvijek moramo da učimo na svom iskustvu. Kad ćemo konačno, kad ćemo konačno pogledati iskustvo, makar i tu, tu negdje, u našem neposrednom susjestvu. Dakle, sve ovo o čemu vam pričam se događalo u Grčkoj. Sve. I e, događalo se upravo ovako kako vam sada kaže. Dakle, nerealna potrošnja koja je vodila u prekomjerno zaduživanje, dovela je do toga da država nije sposobna da odplaćuje svoje kredite, nakon toga su banke zatvorile slavine, vi više niste imali prihoda iz kojih možete da isplaćujete one, ona primanja na koja ste ljude navikli u nekom periodu, kraćem ili dužem, i onda dolazi do toga ili država ide u bankrot, ili mora da se povinuje pravilima koji logično negdje uspostavlja neka svjetska finansijska policija koja se zove međunarodni monetarni fond koja dođe i koja vam kaže u redu sada e, možda možemo da vam pomognemo ali to mora biti po ovim pravilima a ta pravila su recimo u grčkoj govorio sam o tome već izgledala tako da je u nekoliko godina u osam navrata morala da se obori penzija U sedam navrata je morala se obori plata. Ukinut je veliki broj javnih preduzeća, ukinut je veliki broj lokalnih uprava. Na stotine hiljada ljudi je u Grčkoj izgubilo radna mjesta. Dovelo je do ozbiljnih socijalnih protesta, I socijalni protesti ono videli, su, da. ako se sjećamo, vodili u zaoštravanje i u sukobe sa policijom sa smrtnim posledicama. Dakle, jer je bilo ljudi koji su izgubili živote u tim protestima. Dakle, ne želim da, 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 da idem dalje u razvoj tog događaja, jer ja mislim da smo još uvijek u situaciji da to možemo da spriječimo. Eh. Ono što... Ono što se sad događa je prijeteće. Ono je opasno zato što očigledno imamo neodgovornog domaćina kuće. Imamo vladu koja uopšte ne mari za ovo o čemu sada mi ovdje pričamo, koja samo mari za svoje trenutne, kratkotrajne političke efekte. I šta je on na odgovor na to pitanje? Odgovor je tu politiku treba promijeniti. Znači to nema ko drugi da uradi se mi. Ponavljam vam, jako je dobro nešto naučiti i na tuđem iskustvu. Ne morate uvijek naučiti na svom. I drugo, kada vidite da se približava opasnost, kada vidite da ste na podivljalom konju koji vas vodi direktno u zid, onda je mnogo pametnije da to pokušate da zaustavite malo prije nego kada ubijete glavom u zid. Mi se sada krećemo, krećemo ka tom zidu o koji ćemo se razbiti. E, znači, ja mislim da je ovo negdje trenutak u kojem zaista moramo razmisliti kako eliminisati tu opasnost, ta eliminacija vodi kroz promjenu vlasti. Eto, to je... To je ja moja, moja i diagnoza i terapija. Ono što sigurno sad interesuje svakoga ko nas gleda, ako vaša partija bude u prilici, jer predsjednik ne odlučuje o povećanju i smanjenju plata, da ni mi ne skliznemo u populizam, ali ako vaša partija bude odlučivala o ekonomskoj politici zemlje, da li to znači da ćete smanjiti ove plate koje ne. sada postoje? Ne, to je, to je politička manipulacija koju... koju... Ja samo pitam. Da, da, Hoću vam kažu. To je politička manipulacija koju čujem ovih dana. Vrijeme je kampanje i onda, onda se tu olako lijepe lepe etikete. A dobro, to je ono što ljude da. realno zanima i postoji da, hoću, i realni strah. Hoću da vam dovršim ovu priču, mislim da je zanimljiva i da ste ušli s pravom duboko u tu priču. Znači, ako me pitate da li smo mi imali prostora za povećanje plata u prethodnom periodu dok smo mi vodili vladu, imali smo. E da, da se vratimo. A, da, imali smo. Tome. Imali smo, dakle, ali smo se tada opredijelili da to novca što smo imali uložimo u kapitalnu potrošnju. Dakle, uložimo u investicijnu potrošnju. Zašto? <kuh> Zbog toga što je bilo potpuno jasno da naš problem nije, da kažem, nepravedna podjela, nego naš problem je naslijeđena za ostalost u ekonomskom razvoju. Naš problem je nedovoljno stvaranje. Dakle, mi moramo to da riješimo prvo što ćemo više stvorimo. Da bismo više stvorili, mi moramo da angažujemo ljude u biznisu i da privučemo investitore investitori i biznismeni su partneri države u stvaranju društvenog proizvoda. Da biste ih privukli, morate unaprijediti infrastrukturu. To se očekuje od države. Bez unaprijeđene infrastrukture nema poleta za biznis i za investicije. Infrastruktura u Crnoj Gori je jako skupa. Dakle, Pogledajte samo prvu dionicu autoputa od Podgorice do Kolašina, milijardu eura. Zašto? Zbog konfiguracije terena. Nema, nema potrebe to dokazivati. Dakle, mi smo se opredijeli da ubrzano uložimo u infrastrukturu, da bismo stvorili novi društveni proizvod i da bismo onda mogli da podižemo, podižemo primanja. Danas, kada to gledamo sa stanovišta političkog interesa, Očigledno nismo bili u pravu. Možda, možda je trebalo autoput graditi umjesto 5, 6, 10-12 godina, dakle podijeliti ulaganja u izgradnju autoputa, a onu drugu polovinu uložiti u potrošnju. Imalo bi smisla, dakle bilo bi održivo, bilo bi održivo kao što je bila održivo ulaganje u investicijnu potrošnju. Međutim, ponavljam vam, mi smo imali najbolju želju da što brže unaprijedimo temelje države, da unaprijedimo infrastrukturu, da stvorimo uslove za biznis, da dovedemo do većeg društvenog proizvoda i da onda, i da onda ova zemlja počinje dugoročno da živi kao zemlja održive ekonomije i dobrog životnog standarda. Dogodilo se što se dogodilo i sad se ne treba vajkati. Naučili Ali možemo smo, da popričamo o tome šta ste učili. Naravno, mačili, naučili, smo, naučili smo to, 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 to na vlastitom iskustvu. Sada imamo jednu novu praksu koja je po mom sudu naopaka. Naopaka, dakle, jer zašto je naopaka? Vi danas više nemate investicijone potrošnje. Dakle, reću vam samo na dva primjera koja su vrlo upečatljiva. Treba ih dobro uočiti. Šta znači dakle, investicijona potrošnja? Težak izraz. Dakle, da ulažete pod broj jedan, kao što sam vam kazao, infrastrukturu. U puteve. Tako je, u... tako je. Puteve, komunalne objekte, yes. sisteme za prečišćavanje otpadnih voda. Ono što voda, država u principu u, u treba. U energetsku da infrastrukturu i tako dalje. Tamo gdje treba i da pogurate neke realne biznise da biste nakon toga dobili privatne investitore. Dakle, konkretno, mislim na ulaganja recimo u početno opremanje zimskih skih centara na sjeveru. Dakle, kako to izgleda? Nakon što smo uložili u autopu do Kolašina i nakon što smo uložili 150 miliona u otprilike infrastrukturu tih zimskih skih centara u Kolašinu, Mojkovcu, Bijelom polju i Beranama, Mi sada u Kolašinu imamo gradnju 15 novih hotela. Danas više nemate potrebe da uložite tamo ni cent. Danas privatnici ulažu u svoj kapital, otvaraju radna mjesta koja Kolašin neće moći da popuni. Morat će da se dovode ljudi sa strane da bi se, da bi se ta mjesta popunila. Dakle, hoću da vam kažem, u ovih dvije i pol godine to je potpuno napušteno. I hoću da, da vam to ilustrujem sa dvije slike. Bio sam u Bijelom polju, samo je upravo u ovom projektu identifikovan identifikovan identifikovana dva ozbiljna projekta koja bitno unapređuju ne samo turističku ponudu bijelog polja nego čitavog sjevera i čitave Crne Gore jedno je ski centar Smiljača drugo je Đalovića pećina kao turistička atrakcija u ta dva projekta smo planirali da uložimo 47,8 miliona do 30. augusta 2020 godine uloženo je otprilike, izgrađeno je otprilike 70%, 70%. Ostalo je bilo da se recimo za godinu dana to završi i da to krene da se eksploatiše. Za dvije i pol godine tamo nije aktivirano gradilište. Tamo nema nikoga. I ono što je tamo ugrađeno, dakle uključujući i žičare, sada se to razvlači. Zato što nema nikoga to više da pazi. Hoću da vam kažem, to je odnos nove vlasti Prema, a, prema razvoju, prema, prema stvaranju uslova da se tamo zaposle neki ljudi i da počnemo da u, u punoj mjeri valorizujemo turističke potencijale Sjevera Crne Gore. Zašto? Zato što je sve otišlo u ovu potrošnju o kojoj vam govorim. I zaključujem ovo pitanje. Dakle, ja kad, pitan. naravno, naravno, vi ćete, vi ćete pitati sve što vam se čini interesantnim. Ali, hoću da vam kažem, kada, kada na nerealnoj osnovi podignete potrošnju, onda to morate Da, da alimentirate iz nekih izvora. Prvo, prvi izvor je bila, bio, bilo uništavanje sistema zdravstvenog osiguranja. Dakle, sistem zdravstvenog osiguranja je na koljenima. Slovenija je probala 90. godine, 92. godine vratila obavezno zdravstveno osiguranje. Kada se taj novac upropastio, onda se, onda se izreducirala investicijona potrošnja druga slika oko znači, redu. Znači iz državne kase se uzelo naravno, što se planiralo naravno, za... Naravno, za investiciju i preselilo u potrošnju. Jasno. Dakle, e, e, pogledajte ovaj podatak. E, u januaru ove godine je za investicijonu potrošnju bilo planirano u budžetu 20 miliona. Znate koliko je potrošeno? 400 hiljada. Dva posto. Pa dobro, ali vlast kaže uštedili smo. Da, ma nisu uštedili, nego su preselili da bi alimentirali nerealno postavljenu u ličnu potrošnju. Treći izvor iz koga se sada ide su krediti pod ovim uslojima. Koje sam Znate šta je četvrti izvor? Četvrti izvor je najavljeni porezo 33% dodatnog poreza na dobit. Dakle, čime ćete imati za posledicu, to, to potpisujem sada, bijeg i investitora i biznismena iz Srne Gore. Dakle, mi smo imali porezku stopu na dobit 9%. Ona je bila najniža u regionu i među dvije, tri najniže u Evropi. Zahvaljujući tome imali smo ogroman priliv direktnih stranih investicija. Dakle, došli su ljudi sa kapitalom da bi manje davali državi, da bi više ulagali u razvoj i to u razvoj u našoj državi. Dakle, što je naš osnovni interes. Danas, kada im vi podignete tu stopu sa 9% na već postojećih 15%, pa još 33, to je 48, plus 15% porez kada podižujete dividendu, to je 63%. Dakle, sa 9 generalno se ide na 63. I šta će biti reakcija biznisa? Reakcija biznisa će biti bijeg. Zato vam kažem da je ovo jedno apsolutno neznaveno i neodgovorno upravljanje ekonomijom koje vodi ka, ka urušavanju ekonomskih temelja ove države, a tamo gdje se urušavaju ekonomski temelji države, tu nestaje država. Znate, nema više fonda za nerazvijena područja iz Jugoslovenske federacije, pa ne možete da opstanete, pa vam stiže neka, neka mjesečna dotacija. Toga više nema. Ili imate ekonomski održivu državu, ili nestanite. Ja razumem uh vaše široko gledanje na, na, na ovu priču. Pretpostavljam da neko ko hoće da vodi zemlju mora široko da gleda na stvari. I razumem šta mi govorite, ali me isto tako interesuje da li vi razumete moju mikrosliku. Dakle, moja logika, a ja ću evo sad pokušati da budem advokat e, mojih sugrađana, komšija, rođaka, prijatelja, kako god. Dakle, evo uzet ću primjer koji ste vi dali. E, u Bijelom polju ili negde gradi se, na severu se sada gradi mnogo hotela e, ili je bilo planirano da se grade. I to je dobra vest. I možda će neko od mojih, e, sutra moje dete, naći tamo posao. Tako I to je dosta za, dobra stvar. Za 20 ono... minuta putovanja na autoputu. Tako je, ali ono što mene zanima... E, Ja želim sada nešto u rukama. To o čemu vi pričate je nešto što će se dogoditi. Meni je neko omogućio da sada u rukama imam neki novac. Dakle ušli smo u priču o tome da sad vidimo da to možda i nije ono što sam verovala da je vredno, ne znam ja ali svejedno ja imam taj novac u rukama. Vrlo dakle, vas, vrlo, vrlo razumijem vaše pitanje, vrlo razumijem vaše pitanje, ali ono što možda previše očekujem, ali očekujem da me pažljivo čujete kada vam govorim. Nemojte mi, nemojte mi vjerovati na neviđano. Malo izanalizirajte neke stvari koje sam i ranije govorio, da li su dogodile ili ne. Dakle, ono što imate danas, ja vam kažem, možda nećete imati za tri mjeseca ili za šest mjeseci. Jer to što imate danas, dobili ste iz kredita. Malo časa vam rekao, ova država je u takvom stanju da više neće moći da dobije kredit. Nije više pitanje kamatne stope. Ako ne dobije kredit, onda neće moći da vam izmiri to što, što danas imate u rukama. Dakle, zato kažem, nemojmo uvijek da ubijemo glavom u zid. Hajde malo da čujemo ta upozorenja pa da vidimo šta nam je činiti. I da zaokružim, da kažem, možda ovu temu s odgovorom direktnim na vaše pitanje. Naravno, nikome ne pada na pamet da smanjuje plata. Hoću da vam kažem da uh, uprkos tome što ovo povećanje nije utemeljeno u realnom stvaranju, ono je danas socijalno-politički realno i to više ne treba da, o tome etra diskutovati. Ono o čemu treba diskutovati, kako što brže možemo da stvorimo uslove da stvorimo novi proizvod da nam ne, do, ne nedostaje 150 miliona ove godine da servisiramo tu ličnu potrošću, nego da stvorimo tih 150 miliona. Dakle, da se pozabavimo na drugom polu, da, da podstaknemo biznis, da ne rastjerujemo investitore, nego da ih dobijemo, da im ponudimo dobre uslove, da oni ulože svoj novac, da otvore nova radna mjesta, da stvorimo novi društveni proizvod, da pokrijemo da kažem to što je danas nepokriveno, nepokriveno e, u budžetu i da onda sa te osnove krenemo dalje. Jer ja mislim da naš cilj nije da održimo minimalnu platu na 450 eura. Ja predlažem ovo što predlažem. Idemo ka Evropskoj uniji. Evropska unija za mene je prvo evropski sistem vrijednosti, a pod dva i kao konačni cilj evropski kvalitet života. Kako se do toga dolazi? Dakle, nije nama cilj da nam prosječna plata bude 700, nego makar da nam bude 1000 i po eura. To je cilj. To je cilj. To je, to, je, to je cilj politike za koju se ja zalažem. Samo što se zalažem da do toga idemo, idemo razumno i održivo, a ne da vođeni makar e, divnim ciljem, dakle, uništimo svoju zemlju, da srušimo temelje svoje kuće, jer onda ne da neće biti Evropske unije, nego neće imati im svoju kuću. Evo, to je razlika. Prema tome, neće se vraćati plate, nego razmišljamo kako ići dalje sa povećanjem plata, ali na drugoj strani moramo biti fokusirani sa 100% pažnje kako stvoriti uslove da se više stvori društvenog proizvoda u ovoj zemlji. Ono što se događalo tokom prethodne dvije i pol godine, sve pozatvaramo. Otjeran jaman. Uh, uh, ugašen Montenegro Airlines, otjeran investitor iz Novog Duvanskog kombinata, otjeran investitor iz kontejnerskih terminala. Da li treba dalje da nabrajam? Zaustavljene su sve investicije. Dakle, to je, to je ekonomska kataklizma. Hoćete da kažete da nema realnog novca koji se kreće u zemlji, nikoga ne proizvodim? Naravno. Naravno. I onda se, naravno, logično okrećete da uzimate kredite. Dotle dok, dok banke ne shvate da, da imaju pijano klijenta, bio klijenta koji ne misli kako da radi nego da će moći vječito se zadužuje i da troši. Pa malo je to i u mentalitetu na. Pa jeste, ali ali, ali ne malo nego malo više moramo taj mentalitet da promijenimo ako ako želimo zaista ono u što se zaklinjemo. Mislim to delimo s Grcima kao mentalitetsku karakteristiku. Tačno, tačno, to je ta mediteranska opuštenost. Slažem se s vama, ali znate, e, Svijet se umeđu vremenu zaista promijenio. Mi se zaklinjemo da želimo da budemo dio evropske porodice. Sva istraživanja javnog mjenja kažu da 80% ljudi u Crnoj Gori želi Evropsku uniju. Da li svi razumijemo šta to podrazumije? Veliko je pitanje. Ali za, za početak meni je to hrabrujuće. E sada, znate, morate da imate državnu, državnu upravu. Morate da imate rukovodstvo države koje će ljudima da realno objašnjava šta moramo da uradimo da bismo taj svoj cilj osvarili. Kako je to moguće? Znate, vjerujte mi da to ljudi koji su samo dobri domaćini u svojim kućama. U mnogo takvih kuća sam bio u hiljadama više ili stotinama kampanja kroz koje sam prošao. Da to ljudi razumiju. Jer vi, vi svakom dobrom domaćinu, ne znam, negdje na sjeveru Crne Gore, ne morate ovo objašnjavati. On zna da može da potroši tačno onoliko koliko je tog mjeseca stvorio. I ne pa da mu napamene zadužuje. Problem je što mi nemamo takav domaćinski odnos na čelu države. Kažete da ste razgovarali s mnogo ljudi u kampanji, ste sigurno ste se rukovali sad sa, ne znam, stotinama ljudi i mene zanima da li ste čuli što, šta su vam govorili, šta su njihovi problemi. Vaše političke konkurenti, između ostalog, svoju kritiku vaše politike zasnivaju i na tome da vi ne znate kako živi prosječa čovjek u ovoj ne, zemlji. Ne, nego će mi oni objasniti. Evo dakle, kao što kažete, zaista imam uh, uh, dugo političko iskustvo. To dugo političko iskustvo je podrazumijevalo da budem u svakom selu Crnoj Gori. I teorijsku mogućnost da se sretnem sa svakim domaćinom kuće u Crnoj Gori. Jeste Aš? li? Pa ja mislim da ja sam, znači ne mogu vam sad kazati da je to stoprocentno tako, ali je tako. Dakle, ja kad dođem u selo, onda neki domaćin organizuje da se sjedne u njegovom domu, pozove svoje komšije, bez obzira šta politički misle, svoje kumove, svoje prijatelje. Svima je drago, svi žele da pokažu uvažavanje prema nekome ko je u tom trenutku važan u, u, u državi Crnoj Gori onda je na vama da pokušate da nekako uspostavite most sa tim ljudima. Ja sam ga relativno lako uspostavljao. On me je kasnije koštao, znate, jer onda ljudi, ljudi počinju da preskaču institucije za rešavanje svojih problema koje možda mogu da riješe i na nekom šalteru u opštini ili u nekoj državnoj službi, oni se obrate šefu države. Ali nekako sam shvatio da je to da je to cijena bavljenja politike, politikom u društvu kako je Crnogorsko. Znate, u, u Kini sigurno 99,9% Kineza nikad uživo ne vidi svog predsjednika, ali u Crnoj Gori nije tako. I ja mnogo više volim što živim u društvu kako je Crnogorsko nego da sam danas predsjednik Kine. Dakle, ja volim da živim ovdje zato što volim da imam taj živ kontakt sa ljudima. Meni to negdje prija i mislim da, da, da to mora svako ko želi da se bavi politikom prihvatiti da je to u opisu njegovog radnog mjesta. Tako da te probleme znam, hoću da vam kažem. Šta vam kažem? Znam. Kad biste pravili top iz, listu, ajde vas, tako kažem. vas ako vam kažem, vjerujte mi, da su mnogo zdraviji rezoni ljudi koje ne vidite na političkoj sceni. Da oni ove stvari mnogo bolje razumiju nego ovi koji se prave da ih ne razumiju, oni ih također, dakle, mislim o svojim kolegama na političkoj sceni, razumiju, ali ih ne zanima. Oni žele da manipulacijama ostvare svoj cilj, da dođu na vlast. Vjerujte, znate, predrasude su bile, recimo u oči referenduma, da nemate što na sjeveru tražiti podršku crnogorskoj nezavisnosti. To je bila kampanja gdje sam ušao u svako selo. Gdje sam s tim ljudima razgovarao, vjerujte, pod jedan, prvo, apsolutno uvažavanje, pažljivo slušanje i na kraju sjajna reakcija. Dakle, ta podrška koju smo dobili na referendumu u tim nekim sredinama na sjeveru, recimo počeo od Berana, koje su se doživljavale kao sredine koje nikad neće prihvatiti crnogorskom nezavisnosti, su zaista fascinantne. Ja hoću da vam kažem, naši ljudi mnogo bolje razumiju poruke koje Naravno, potrebno se potruditi, morate imati dovoljno vremena. Morate otići do njih, razgovarati s njima. To je često čovjek koji se bavi poslom kojim se ja bavim je da kažem, u deficitu sa vremenom. Ali to je najbolje potrošeno vrijeme. To je najbolja investicija u, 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 u politički razvoj jedne zajednice. 17 godina kasnije, da li ste sreli nekog čoveka ponovo od tih ljudi koje sada... Sretam uh, ih i... i... I mislim, da li se njihova priča promenila? Da li su se njihova očekivanja, problemi? Da li su ljuti? Ti, to je ono što ti, me zanima. Ti, ti, ljudi su, ti ljudi su vrlo lojalni tom svom tadašnjem opredeljenju. Vrlo lojalni. Oni prepoznaju benefite od crnogorske nezavisnosti. Oni podržavaju crnogorski evropski put. Dakle, vjerovali ili ne. Dakle, to su vrlo često ljudi koji možda nijesu išli na visoke škole da bi se obrazovali. Ostali su negdje vezani za svoje imanje, vrijedno rade, bave se stočarstvom, zemljoradnjom, ali jako dobro razumiju da će za njih i za njihovo potomstvo biti ako ova zemlja bude integrisana u Evropu. I oni su, oni su lojalni tom kursu. Da li među njima ima i nekog pojedinačnog nezadovoljstva? Da li, da li reaguju na neku nepravdu koju najčešće mora vide? Mora biti. Evo odmah da to sigurno A, mora koji, biti. Koju, koju vide tu negdje u svom okruženju. Dakle, danas kada sa dvojipogodišnje distance analiziram uzroke, onoga što nam se dogodilo 30. augusta, ja, ja, ja mislim da je jedan od ključnih uzroka da su to te slabosti. Dakle, a to nisu slabosti koje, recimo, tendenciozni mediji ili tendenciozna politička konkurencija želi da zalijepi kao etiketu jednoj partiji ili prethodnoj vlasti. Ne, ne, kao što vidite, nema od toga ništa. Ali da li ima ozbiljnih kapilarnih problema gdje su neki ljudi dali sebi za pravo više nego što ih sleduje? hajde da kažemo, da govorimo o najbenignije manifestacijonom obliku. Dakle, da, da ne komuniciraju sa svojim ljudima, da i ne pokažu pažnju, da ne pokažu razumijevanje za njih, da pomalo obahate od važnosti u, ličnoj, u, u, u nekoj uh, mikrosredini. E, to su ti problemi koji, koji, koji vrijeđaju ljude, koji, koji ih negdje koji ih negdje uh, navode na neki jed, na neko nezadovoljstvo. Razumete li tu ljutnju? Vrlo, Vrlo to razumijem i uporno ponavljam u ovoj kampanji. Dakle, nemojte me ubjeđivati da su nas naše slabosti dovele do nezadovoljavajućeg rezultata. Ja znam te slabosti. Znam ih možda više nego što ih vi primjećujete. Znam ih svakako bolje, jer sam negdje ja domaćin te kuće kada je u pitanju recimo partijska politika. Ali zato i ne mislim da smo ove dvije i po godine izgubili. Dakle, ja mislim da kao partija. Sada govorimo o partiji. Dakle, jer... Mislim, ja ne, sad ja, razgovaramo sa predsjedničkim kandidatom. Ja, ja, ja ne svakotno. mislim... Ja ne mislim da, da je dobra politika koja nema i vladajuće i opozicijono iskustvo. Ove dvije i pol godine su zaista šansa da prvo identifikujete svoje slabosti. Evo, sad smo vi i ja, da kažem... Opisali krug. Na, naslikali makar jednu, ja se plašim, dominantu slabost od svih slabosti koje su se pokazivale. Dakle, i da onda uložite napor da te slabosti otklonite, jer će doći trenutak, prilik kasnije, kada ćete, da kažem, logikom evropske demokratske kulture i promenjivosti vlasti opet biti u situaciji da se kandidujete i da dobijete povjerenje. E tada je važno da se predstavite bez onih slabosti koje su vas koštane. Da se predstavite u boljem izdanju i da se predstavite kao vlast koja je sposobna da odgovara novim izazovima. Znate, nije Crna Gora, već danas ona ista od 2020. godine. Novi su izazovi. Čini li vam se da se promijenila za ove dve i po godine? Prvo, promijenio se ambijent. Ozbiljno se promijenio ambijent. Taj geopolitički sukob isto koji zapada je izazvao, rekao bih, urnebesne posledice. Vi danas imate... Mi, mi, mi smo danas u situaciji da govorimo o tome da li će biti upotrebljeno nuklearno naružanje. I to da ozbiljno pričamo da se o toj mogućnosti. O dakle, da. je li mogao biti veći slom geopolitike od toga? Ne. Drugo, takav slom geopolitike je reaktivirao uh, nacionalizme na Balkanu, uključujući i velikodržavne, tako da je Crna Gora opet poželjna meta. Dakle, to je drugi krug promijenih okolnosti. I naravno, imate promijene okolnosti u samoj Crnoj Gori. Dakle, i opet da se ne, da, da, da se, da, da ne izričemo subjektivne ocjene, do prije nekolike godine Crna Gora je bila uzorna država, promoter evropskih vrijednosti na Zapadnom Balkanu prema ocjenama naših evropskih i euroatlantskih partnera. Dvije i po godine kasnije Crna Gora je rak rana, citiram vam, rak rana Zapadnog Balkana i Evrope. Dakle, da li se promijenilo? Da, promijenilo se na gore. Nažalost, danas možemo savršeno, tačno, vjerodostojno da izvedemo ocijenu kako je naopako vjerovati da je svaka promjena promjena na bolje. I kako je naopako juriti za promjenom pošto po to. Promjene su uvijek dobrodošle u životu pa i u politici, ali samo ako to nijesu promjene koje vam ugrožavaju dostignuti nivo životnog standarda, kulture itd. itd. Nažalost, ovo ugrožava da kažem, negdje, ne samo da ugrožava, nego vrijeđa, vrijeđa ljude, vrijeđa naše, na, na, naše nekako istorijsko, tradicionalno dostojanstvo. E, dakle, Crna Gora se... Crna Gora se promijenila, region se promijenio, svijet se promijenio. Dakle, Crna Gora je pred novim izazovima i mora imati sposobno, sposobnog domaćina, sposobnu vladu da odgovori tim izazovima. E, voljela bih da sada nekoliko minuta, razgovaramo od prike 45 minuta, ja e, večeras voljela bih da nekoliko minuta posjetimo jednoj drugoj rakrani, jednom događaju koji je bio prelomni, koji je objektivno važan. E, znam da vam je važan, a i prema vašem jučerašnjem tweetu e, vidi se da su emocije još prisutne, važan je i meni. E, govorimo o 20. godišnjici, 20 godina od ubistva Zorana Đinđića. U ste. Dakle, emocije su i dalje prisutne. One su i rezultirale tijem i očerašnjim tweetom. Zoran Đinđić nije bio samo moj partner u politici. Zoran Đinđić je bio moj prijatelj. Nažalost, eh, tragično je nastradao, a imao je veliki kapacitet. Kapacitet koji nije bio samo važan za demokratsku i europsku Srbiju, nego je bio važan za region. Da ne idemo dalje, da kažemo da je Srbija sobije noge na europskom putu cijela kompozicija sa Zapadnog Balkana bi brže hitala ka, ka europskom cilju. Pošto danas nije tako, onda zaista želim da tragom vašeg pitanja kažem da smatram da je ključni razlog tome upravo taj tragični kraj Zorana Đinđića, čovjeka koji je iskreno vjerovao u europske vrijednosti, iskreno vjerovao u europsku budućnost Srbije i rekao bi bio, bio prijatelj i partner svim ljudima koji su na sličan način promišljali našu zajedničku budućnost. Na 50 minuta smo razgovora, ulazimo u samu završnicu. Potegnuću jedno pitanje, mnogo puta smo razgovarali vi i ja i svaki put kad sam pokušala da zakoračim u tu zonu, vi ste podigli gard, pokušat ću još jednom. Dakle, u ovom kontekstu. Gospodinu Đukanoviću, hoćete li Sada da oskrijete koliko puta ste bili, a da vi znate meta potencijalnog atentata u ovih 30 godina. Zadržat ću gard, Zadržat ću gard kao, što ste, kao što ste i predvidjeli. Dakle, svakako više puta, znate sami, nerado o tome pričam. A zašto? Znate kako, negdje sam, možda ne u prvom trenutku kad sam ušao u politiku, ali vrlo brzo nakon toga shvatio da je to u opisu posla čovjeka koji se lati, lati te djelatnosti u društvima kakva su Balkanska u vremenu koje je ratno. Dakle, ušli ste u to i ponesite taj krst i nemojte, nemojte se samo sažalijevati, Idite, nosite to dalje, gledajte ako možete kako da poštedite druge oko sebe. Prije svega ako možete da poštedite svoju porodicu koja ne bi smjela biti izložena tome. Vi to ponesite sa sobom i potrudite se da trajete. Evo da ja kažem ja, hvala Bogu, trajem, trajem poprilično uprko svim tim destrukcijama. Ne žalim se, ne pričam o tome, znam ponešto o tome, ali neka to i dalje ostaje dio moje intime. Ono što mora da su vas pitali i drugi, evo da pitam ja, zar vam nije dosta politike i zar vam nije dosta funkcija posle 30 godina? Naravno da mi je dosta i naravno da... da, da, da bi svakom koji je normalan čovjek, a sebe još uvijek držim za takvog, morao da se osjeća i ispunjenim i zasićenim, baveći se bilo kojim poslom, a posebno baviti se tako odgovornim javnim poslom kakav je politika i to državna politika u Crnoj Gori 30 godina, da je bilo po mome, kao što se sjećate, ja bih sa svoje 44 godine nakon referenduma zaključio svoju političku karijeru, što sam i pokušao da učinim. Nažalost, razvoj događaja je činio i ukazivao na potrebu da se u više navrata treba vratiti da bi smo sačuvali neke ugrožene vrijednosti savremene Crne Gore. Dakle, nema nikakve sumije i u Crnoj Gori i van Crne Gore, posebno u regionu. Neki ljudi se nikada neće pomiriti sa činjenicom crnogorske nezavisnosti. Zbog toga je ta vrijednost prije svega na udaru, zbog toga sam ja kao personifikacija jedne politike koja je, zahvaljujući podršci ogromnog broja ljudi, dovela do obnove nezavisnosti na tom udaru. I onda sam nekako prihvatio da to što smo stvorili nekako moramo čuvati. I kad god se ukaže potreba da to zajedno čuvamo, osjećam odgovornost da svi moji drugi planovi i svi moje privatne želje tog trenutka idu, idu u drugi plan, a da moramo da učvrstimo ono što je naša najvrednija tekovina, da bi smo zaista to što smo smatrali da je toliko vrijedno ostavili kao pouzdano nasledđe našim potomcima. Tri poslednje moja pitanja. Jedno se tiče odgovora koje su davali i vaši politički konkurenti. Ispade da je glavno političko pitanje u ovoj kampanji bilo za koga biste navijali ako igraju futbolske ili već koja reprezentacija Crne Gore i Srbije. Čuli smo te odgovore. Ja ću pokušati da obrnem stvari jer mi je suvišno da postavljam ovo pitanje. Moje pitanje je da li biste navijali za Srbiju ako bi ona igrala sa bilo kim drugim osim sa Crnom Gorom? Naravno da bih navijao, zato što bih navijao za one koji su na najbliži. Dakle, raznim povodima sam odgovarao da sam uvijek okrenut regionu, zato što tu vidim najviše naših najbližih prijatelja koji imaju iste probleme kao mi, koji imaju iste želje, iste ciljeve kao mi. I e, da dopunim taj odgovor, da vam kažem još jednom, Koliko se god trudili da od mene naprave antisrbina, ja nije sam antisrbin, niti sam protiv bilo koga na bližim ili daljim adresama. Ja sam samo crnogorac, odgovoran prema državi Crnoj Gori i kao građanin i sada u svojstvu predsjednika, slijedim ono što su nacionalni interesi ove države, slijedim onu viziju koju vjerujem pokušavam da sa svima u našem okruženju gradim najbolje moguće odnose zašto mi to uvijek ne polazi za rukom kada je Beograd u pitanju zato što se u Beogradu frekventno dakle reciklira politika velikodržavnog nacionalizma nekada smo je da kažem mogli identifikovati u nekim društvenim strukturama države Srbije, akademiji i ovamo ili onamo, sada ona ima vrlo jasnu državno političku adresu, ona je postala vodeća ideologija državne politike Srbije. Zbog toga se teško razumijemo jer, kao što znamo, od 1844. pa do danas veliko državni nacionalizam Crnu Goru smatra svojim prirodnim plijenom. Eh, pošto, pošto imamo takvu politiku na sceni, teško možete očekivati od mene da se sa tim saglašavam. Dakle, nije sam nikako antisrbin, kao što nije ni Crna Gora antisrpska, ali sam na čelu one Crne Gore koja se ljuto sukobljava sa velikodržavnim nacionalizmom koji želi da poništi Crnu Goru državno i nacionalno. Možete li da zamislite da će do kraja vaše političke karijere biti takve neke futbolske utakmice koji će uh, političari iz jedne i druge zemlje i građani moći da gledaju potpuno rasterećeni političke priče? Ja sam neko ko zaista vjeruje u... u... Do kraja u... vaše aktivne političke karijere. Aha. <laughs> Ispustio sam taj dio Dakle, hajde da, da, da ipak ostanem na tragu te misli koju sam pokušao vam saopštim. Čak je nevažno da li će se ovaj progres dogoditi u pet ili u 25 godina. Čini mi se da je jako važno da smo na, na dobrom kolosijeku. Da smo na dobrom kolosijeku kao što sam vam rekao u odgovoru na jedno pitanje brinu me brine me ta sklonost da recikliramo najretrogradnije politike da svaki poremećaj na globalnoj i regionalnoj sceni iskoristimo da pokušamo da ostvarimo one retrogradne ciljeve za koje vjerujemo da su ispravni samo što do sada nismo imali dobro vrijeme dakle kako eliminisati tu opasnost? Ta opasnost se po meni eliminiše tako što se hrabro i odlučno korača ka nekoj zajednici uređenih država i ka zajednici Razboriti ih naroda nego što su balkanski narodi. Dobro, to se ukršta u narednih pet godina, je li tako? Vaša projekcija da, da ćemo biti u Evropskoj Uniji, mislim ne ukla... samo vaša, je ja? li? Što se Crne Gore tiče, to se potpuno uklapa u moju projekciju. Znači, ja sam... ipak je pet, a ne 25. Ja, budem... sam, ja sam ubijeđen da će Crna Gora u ovih pet godina ostvariti članstvo u Evropskoj Uniji. Zašto sam rekao pet ili 25? Zato što da bismo u to bili sigurni, mora region tako disati. Džaba vam da vi budete savršeno demokratsko i društvo, iako savršenih društava nema, ako su svud oko vas i dalje društva koja su sklona da se sukobljavaju zbog vjerskih i nacionalnih razlika i vi ste u problemu. Dakle, mislim da će nam trebati sigurno nešto duže vremena da cio region postane sastavni dio porodice uređenih evropskih država i ja mislim da, da, da je i to dogled na budućnost. Dakle, ja vjerujem da će da će dobrobiti od takvog života na Zapadnom Balkanu osjećati i kako osjećati generacija naše djece. A to, a to nije mali neuspjeh. To nije mali uspjeh, izvinjavam se. To je veliki uspjeh. To je veliki uspjeh ako mi, ako mi približimo naše države i naša društva tom cilju da naša djeca više ne zebu da li će se ovdje, da li će se ovdje obnoviti rat, nego da žive Da kao slobodni ljudi, kao sigurni, kao bezbjedni ljudi koji mogu da stvaraju dobre, dobre, dobre porodične biznise i da na taj način napređuju životni standard. To ne bi bio mali neuspeh ako ne uspeo. Dakle, dakle. posljednja dva pitanja na 60 Smo minuta. Probijamo sada već planirano vreme za razgovor. Miodrag Lekić saopštio je sinoć da nema većinu zaključno sa sinoć, da nema većinu za formiranje 44. vlade. I sad su sve oči opet uprte u vas. Da li ćete u četvrtak raspustiti Skupštinu? Dakle, više puta ste u poslednjih nekoliko dana odgovarali na to pitanje i ponovili istu stvar. Sačekat ću da rok istekne i konsultovat ću se sa pravnicima. Ima li šta novo? To je prvo pitanje. Proces konsultacija traje, priveli smo ga kraju. Siguran sam da ćemo prije isteka tog roka imati stvar sagledanu do kraja da je nemoguće da napravimo neku povredu ustava. U redu. Uh, taj rok je četvrtak ili je rok neki drugi dan? Ja sam razumio da je taj rok četvrtak. Četvrtak. Uh, I posljednje pitanje, uh, prihvatili ste duel sa Andrijem, Andrijom Andićem. Uh, ako se ja ne varam, u 30 godina karijere jednog i drugog, to će biti prvi put da se, ono što se kaže, teta, tet na starocenogorskom, dakle, jedan na jedan uh, sučeljavate uh, taj uh, vaš duel, uh, pratići gledalci uh, televizije E. Uh, moje posljednje pitanje je, zašto ste sada prihvatili taj, taj duel? Uh, ja mislim da sam vam odgovor na to pitanje dao u, u, u okviru odgovora na vaše prvo pitanje. Rekao sam vam da, na žalost, ja bih volio da nije tako, ali da, nažalost žalost, je Crna Gora opet na jednom istorijskom ispitu. Dakle, na raskršću. Ili će nastaviti da ide putem izgradnje ozbiljne, uređene evropske države, putem kojim se kretala od 2006. od 2020. godine, ili će nastaviti da posrće ovim stramputicama kojima se krećemo tokom zadnje dvije i pol godine. Meni se čini da nema dva reprezentativnija predstavnika tih dveju političkih ponuda u ovom trenutku od gospodina Mandića i mene. Dakle, svako vjeruje, ne, ne dovodim u pitanje, da je njegova politika ispravna, ali mislim da je trenutak da uz to vjerovanje ukrstimo svoje argumente na te teme pred crnogorskom javnošću i da pomognemo crnogorskoj javnošću da sa više sigurnosti odabere svoj put i svoj pogled u, u, za budućnost Crnegora. Kružit ćemo vam medijski prostor da to učinite zajedno sa kolegama sa prve televizije. Čekamo vaše satnice da bi smo utvrdili konačan termin tog sučeljavanja. Hvala vam što ste govorili za televiziju E i vidimo se dakle brzo do kraja ove sedmice. Taj duel mora da se dogodi. Hvala. Hvala vama na gostoprimstvu i na sadržajnom razgovoru.